من الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. Neka je hvala i zahvala svišnjeg Allah subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i salam na poslije Božih poslanika i našeg miljenika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodcu, na njegove vjerne ashabe i na sve one koji ga slijede u dobru do sudnjega dana. Braćo draga i cijene sestre, hvala Allah subhanahu wa ta'ala, nastavljamo sa životopisom, sa sirom našeg Resuli Ekrema Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. U povratku sa pohoda za to reka, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam razgovara sa Džabirom radijallahu anhu. Govorili smo opširno prošle sedmice o tom događaju. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam brine za svoje ashabe. Brine za svakog ashaba pojedinačno. Brine za njihove živote. Brine za njihovo materijalno stanje. Bili su siromašni. Imali su velika iskušenja. Taj razgovor Allahovog poslanika sa običnim ashabom, siromahom, Džabirom radijallahu anhu, je vrijedan spomen jer predstavlja potpunu sliku o našem Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Kako se on ophodio sa svojim ashabima. Ovaj događaj ukazuje nam kako je bilo ponašanje plemenitog Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Pažljivo se ophodio sa ljudima, nježno je govorio, blago razgovarao, osjećao je veliku ljubav prema svojim drugovima. On priča i posvećuje najveću pažnju najobičnijem ashabu među čitavoj skupini boraca koji su išli. Džabir je bio najobičniji među njima, najsiromašniji među njima. Resulullah njemu ukazuje posebnu pažnju. Ovaj događaj i nama govori kako treba mi da se ophodimo prema svim ljudima, posebno prema onima koji su ispod nas, posebno prema onima koji su siromašni. Kako trebamo sa posebnom pažnjom i sa ljubavi ophoditi se prema svim ljudima, na svakog cijenu. To je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam govorio ashabima, tako je odgajao svoje ashabi i takvi su bili ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam je bio dirnut iskušenjem kroz koje je prošao Džabir radijallahu anhu. Njegov otac poginuo je na Uhudu kao šehid. Tako da je on kao najstariji sin preuzeo brigu o čitavoj porodici. Sedam ćerki je ostalo iza njega, sedam njegovih sestara. Džabir radijallahu anhu bio je u nezavidnoj situaciji. Nije posjedovao dovoljno imetka da izdržava sve te ćerke, sve te svoje sestre. Kao da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada osjetio da je Džabir radijallahu anhu što je zaostavio sa svojom devom iza njih, kao da radi slabašne deve zaostaje radi toga što je cjelokupno njegovo stanje, njegov imetak tako slabašan u odnosu na sve druge ashabe. Tako Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem radi toga zastaje sa njim, radi toga svoju devu zaustavlja da bi ga Džabir radijallahu anhu sustigao i počinje s njim razgovarati lijepim, ljubkim, blagim glasom. Blagim govorom, da ga razveseli, obveseli. Mi smo narod koji obveseljava, a ne rastužuje. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem traži od njega kasnije da mu proda svoju delu. Time zapravo želi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pogodnu priliku kako bi ga počastio i pomogao u situaciji u kojoj se nalazi. Umirivao je mladog muža time što će odsjesti na domak Medine, pa će žene
i svi stanovnici Medine čuti pa će pripremiti se žene svojim muževima. Tako je govorio da će njegova žena pripremiti njemu i da će pripremiti njegovu kuću za njega, da će ga ukrasiti kuću sa jastucima. A on kaže, Rasulullah, ja Rasulullah, o Allahu posla, ja nemam jastuka u kući, nema spava na podu. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, biće inshallah ta. Ovo je jedna predivna slika o Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, sa njegovim pažljivim obhođenjem, ljubkim govorom, veselim dijalogom koji je vodio sa svojim drugovima. Mi nismo imali priliku da vidimo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da se družimo sa Allahom poslanikom. Ali zato, iščitavajući njegov životopis, njegovu siru i na ovim predavanjima, makar za sekundu, da vratimo tu sliku i da stavimo tu sliku pred naše oči. Kakav je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bio prema svojim ashabima. Da to makar za djelić poveća našu ljubav prema Allahom poslaniku. I da i mi, inša Allah ta'ala, budemo takvi kao što je bio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi koji su ostali na straži, dvojice, da čuvaju stražu, na ovom pohodu zatvorika, javljaju se koja će to dvojica biti. Javljaju se dva dobrovoljca. Takmiče se koji će čuvati stražu, jer znaju da je borba na Allahovom putu, kako je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem učio, najveći vid ibadeta u kojem je musliman potpuno predao se Allahu tebareke ve teala. Tada je musliman ostavio sve, čitav dunjaluk ostavio je iza sebe, sve ostavio, predao se Allahu, predao se šehadetu. To je najveći vid imana. Zato ashab Ensarija Bišar radijallahu anhu, jednu kada čuva straž, zato on tako predano klanja namaz, jer je ostavio sve iza sebe, ima samo Allaha tebareke ve teala. I kada strijela jedna se zabada u njega, i druga i treća, govori, tako mi Allaha, da nisam se pobojao, da neću zanemariti stražu za čijem je čuvanje zadužio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, radije bih dao svoj život nego prekinuo suru, prekinuo namaz. Samo u tom momentu čovjek može razumjeti veličinu njihovog imana kojeg su oni posjedovali. I kada se stavi u tu situaciju, onda zna zašto su ashabi tako postupali. Braćo draga i cijene sestre, nakon bitke na Uhudu, odmah čim se završila, dogovorena je druga bitka na Bedru. Kada je Ebu Sufjan sa mušricima stajao do podnožja brda Uhudu, a Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i ashabi gore na brdu Uhud, Ebu Sufjan je dozivao Allahov poslanik, govorio je, Muhammede, da se nađemo sljedeće godine u isto ovo vrijeme, ali sad na Bedru. Poslanik je rekao, može da govorio, za godinu dana, tačno u ovo vrijeme, na Bedru ćemo se naći. Da vide ko je pobjednik, ko je poražen. To je muslimansko pobjedu na Bedru, mušici na Uhudu. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima izlazi da dočeka nakon godinu dana Ebu Sufjana i njegovu vojsku i da se ponovo okušaju na bojnom polju. Pa da se konačno vidi ko je pobjeđen, a ko je pobjednik. U mjesecu Šabanu 4. godine po Hidži, 626.
Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kreće na čelu sa 1500 muhađira i 10 konja na zakazano mjesto na Bedr. Bajrak je nosio Alija ibn Abi Talib. A u Medini je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ostavio za svog zamjenika Abdullah ibn Ravaha radijallahu anhu. Ebu Sufjan, s druge strane, sa 2000 mušrika kreće iz Mekke na Bedr i sa 50 konja da se sukobi sa Allahom i poslanikom i sa ashabima. Zaustavio se Ebu Sufjan na dan jedan hoda od Mekke na putu prema Merli Ezehran kod jednog bunara. Ebu Sufjan je nerado krenuo iz Mekke, duboko zamišljen i uplašen zbog borbe s muslimanima. Obuzimo ga je veliki strah kao sve mušike. Pribojavao se ove borbe. Ali obećanje, obećanje, mora se izaći na dvor. Kada su stali nakon dana hoda, zaustavili u ovo mjesto od Mekke, Ebu Sufjan sam uplašen, diže se i govori svim mušicima. On je vođa sad, on je vođa poglavar Mekke, vođa mušica. Govori svojim borcima: o Kurejšije, vama odgovara samo dobra rodna godina, a ova godina nije bila dobrorodna. Vama odgovara samo dobra rodna godina kada ćete brati plodove i piti mlijeko i vino. A ova vaša godina je bila sušna i neplodna. Drugim riječima, hoće da kaže Ebu Sufjan: ako krenemo u borbu, izgubit ćemo, ovo nisu povoljni uslovi za nas. Godina je bila neplodna i to su, kaže, loši znaci za nas. Svi su shvatili da ako bi krenuli u borbu da bi izgubili. Bila je neplodna, sušna godina, to znači oni su sujevjerna narod bio koji je vjeru u kipove. To bi bila katastrofa. I govori on da, kaže, stoga ja, kaže Ebu Sufjan, odlučujem sad da se vratim u Meku. A vratite se i vi svi u Meku nazad. Čim je završio svoje obraćanje, niko od čitavih mušrika nije progovorio, njih 2000, osjećalo je isti strah kao i Ebu Sufjan, možda čak i veći strah u svojim srcima od muslimana. Allah tebare ve taala njihova srca usadio strah, strah od ljudi koji iskreno vole Allaha, koji iskreno vole la ilaha illallah. Čitava vojska tada se okreće i vraća u Meku bez pregovora. Čak sa odobrenjem, sa dragošću i sa lahkoćom, lahnulo im je nešto u srcu. Kao neki tereda su skinuli sa svoje duše kada su krenuli nazad u Meku. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem došao je na Bedr. Tu je odlučio da ostane 8 dana čekajući neprijatelj. Neprijatelj nije se pojavio, ali svu robu koju su muslimani imali odlučili su da tu iskoriste za trgovinu. Pa sva ona lokalna plemena i taj put, koridor koji je prolazio tuda pored Bedra, karavane koji su prolazile, uspjeli su njima da prodaju svu tu svoju robu, tako da su zaradili duplo više u odnosu na ono što su ponijeli na Bedru. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, vrativši se u Medinu, iskoristio je ovaj period za širenje misija, za širenje dava, za širenje misija islama. Sada više niko nije gledao u muslimane sa poniženjem, već sa strahom i sa dozom respekta.
zato što se mušici okrenuli, znaju kakvu muslimani sada imaju posjedu i snagu. Strah i bojaz postali su prošlost kod muslimana. Sada su muslimani kontrolisali situaciju. Ovaj pohod je nazvan drugi bedr ili sastanak na bedru ili posljednji bedr ili po nekim izvorima čak mali bedr. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem vratio se s bedra u Medinu. Sve je odisalo sa mirom i sigurnošću. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem učvršćuje temelje svoje medinske države. Sada se Resulullah sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa ashabima posvećuje širenju islama i širenje misije islama i sklapanja prijateljstva i širenje islama sve do granica sa Sirijom i širenje trgovačkih veza sve do granica sa Šamom. Ostvarili su taj koridor, sklopili su sporazume i sa onim koji su prihvatili islam i sa neprijateljima, ali su ih sada cijenili muslimane. Nakon 6 mjeseci u Medinu stižu vijesti Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da pojedina plemena blizu sada Šama Sirije, pojedina beduinska plemena, napadaju te karavane i uskaču i otimaju plijen od karavana, pljačkaju karavane i da su okupili veliki broj svojih pristališta s kojima planiraju otići napasti Medinu i opljačkati. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odmah da bi spriječio situaciju kreće da uvuši ta plemena. Postavio u Medini Urveta el-Gafarija za svog zamjenika i krenuje sa 1000 muslimana 25. Rebiola 5. godine po Hidži da se sa obračuna sa tim pograničnim beduinskim plemenima. Uzeo je za vodiča plemena iz Benuze, zvao se Meshur i bio je tada najbolji vodič koji je znao te puteve, znači sve do Šama. Cilj Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je bio da ih napadne sa leđa da im priđe. Pa je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem putovao noću, a dan bi odmarali kako bi iznenadio i ta plemena koja se okupila da dođu da opljačkaju Medinu. Kada je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem stigao sa 1000 boraca, čim su vidjeli, odmah su počeli bježati. Koga je stigao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nije više odatle otišao. Razbježali su se na sve strane. Kada su muslimani došli u njihova naselje, nisu našli nikoga. Tu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem provodi nekoliko dana da uspostavi mir i sigurnost u tom kraju. Potom se vraća u Medinu s tim brzim i žestokim prepadima i mudrim odlučnim potezima. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uspio je osigurati mir i sigurnost u čitavoj regiji i konačno držati pod svojom kontrolom čitavu situaciju. Time je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uspio usmjeriti sva zbivanja muslimana na mir, na davu, na širenje islama i da muslimane riješe pitanja koja su bila oko njih i ona unutar njih. Smirili se tada i munafici i više nisu otvoreno prijetili muslimanima. Jedno jevrejsko pleme, Benu Nadir se iselilo, a drugo, Benu Kurejza je još ostalo u Medini, ali je sada čuvalo komšijske odnose, pogotovo nakon ovog drugog bedra. Poštovalo je ugovor i primirje. Čak i ova daleka beduinska arapska plemena su se sada plašila da zaustavljaju karavanu. Tako da je to Resulullah sallallahu alejhi ve sellem iskoristio za misije islama, za širenje mira i širenje dava. Tada muslimani dobiše priliku
za širenje i tumačenje vjeri Allaha tebareke ta'ala. A što je dalje bilo, o tome ćemo inša Allah ta'ala sljedeće srede. Ja rabbi, budi zadovoljno s nam, smiruj nas, grijehe nam oprosti i uvedi nas svojim rahmetom u lijepi džennet. Amin, ja rabbi, amin, takabbal Allah, minna vam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.